Posle 50 godina, prvi put opština Lučani započinje rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže na čitavom području. Da li je gajanje koza unosan posao za užičke stočare? Organizacija Naši Srbi iz Čikaga pomogla mnoge opštine u Srbiji. Neslavan vikend za fudbalere Čačanskog Borca i Ivanjičkog Javora. Sutra hladnije sa susnežicom i snegom. Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite glasnik. Bile su ovo najvažnije teme za 18. februar. Potpredsednik vlade Srbije i šef diplomatije Ivica Dačić i potpredsednik vlade Rusije Dmitrij Rogozin potpisali su u Sočiju protokol o saradnji. Veoma je pozitivno što je u prethodnoj 2017. godini naša spoljno-trgovinska razmena povećana u odnosu na 2016. godinu i iznosila je 2,5 milijarde dolara. Cilj je da, pored veoma dobrih političkih odnosa, što više razvijemo ekonomske odnose, kao i da iskoristimo sve pogodnosti sporazuma o slobodnoj trgovini i sadašnje pregovaranje, da taj sporazum važi za sve članice Evroazijske unije. Imamo veoma dobru saradnju u oblasti energetike, poljoprivrede, a čekaju nas neki novi projekti u sferi privrede i industrije, rekao je Dačić. On je podsjetio da za nekoliko dana u Beograd dolazi ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov u cilju obeležavanja 180 godina uspostavljanja diplomatskih odnosa između Srbije i Rusije. A prvi put posle 5 decenija u opštini Lučani ove godine biće započeta rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže, ali i kišne kanalizacije. Izrada projekta je pri kraju. Za jedan deo radova postoje dozvole. Sredstva su obezbedili Ministarstvo privrede i Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima. Opština Lučani dobila je sredstva za izradu projekata za infrastrukturu. Jedan od njih odnosi se na magistralni vod Lučani-Puhovo koji obezbeđuje snabdevanje vodom čitave varošice Guča. Za rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže i kišne kanalizacije u Lučanima projekat je već urađen. Dotrajale su cevi, veliki kvarovi, vrlo često prekidi. Na taj način, kad sve to završimo, omogućit ćemo kvalitetni život našim sugrađanima, ali i preduzeću Komunalac, koja neće trpiti tolike štete u smislu nabavljanja materijala da se zamene tamo gde su nastali kvarovi, da nema gubitka u prosipanju vode i svega ostalog što čini trošak i problem u funkcionisanju ovog preduzeća. Prema rečima predsjednice Stambolić, nadležne službe dobile su nalog za izradu projektne dokumentacije i tamo gde je potrebna sanacija, to je u varošici Guča, naseljima Kornet i Dupljaj. Tu spada i druga visinska zona, takozvano Đurovića brdo. Zaokružujemo priču sa nekim infrastrukturnim radovima u dve najveće mesne zajednice u opštini Lučani. Mogu li ti radovi biti završeni ove godine? Ja se nadam da hoće, ali ono što je meni mnogo važnije je to da se počne s tim radovima. Sistematično se radi na svim projektima za sva velika infrastrukturna sređivanja, kaže Stambolić. Vrednost svih radova u Lučanima i u Guči je oko 400 miliona dinara. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević sa saradnicima će sutra posetiti Sevojno. Protokolom je planiran odlazak u osnovnu školu Aleksa Dejović i valjaonicu aluminijuma Seval. A bonus od po 10.000 dinara dobit će i oko 8.000 radnika vojnih preduzeća. Prvi Partizan iz Užica, Krušik iz Valjeva, Sloboda iz Čačka, Milan Blagojević iz Lučana i Prva Iskra iz Bariča. Istu sumu već je dobilo 2600 zaposlenih u Zastavi oružju. Zahvaljujući sindikalnoj borbi kragujevačkih oružara, oko 9.500 odbrambene industrije Srbije dobit će uplate na svoje račune jer je prema nezvaničnim saznanjima sindikalne organizacije Zastave oružja Ministarstvo odbrane naložilo nadzornim odborima da donesu odluke o isplati bonusa zaposlenima. U ovoj sindikalnoj organizaciji napominju međutim da niko ko ne odustaje od zahteva da se radnicima Zastave oružja isplati bonus od po 25.000 dinara. Prva rata od 10.000 dinara uplaćena im je, a druge dve od po 10.500 dinara očekuju se u martu i aprilu.
Izborna komisija opštine Sevojno proglasila je izbornu listu Srpskog pokreta Dveri za predstojeće lokalne izbore koji će biti održani 4. marta. Izborna komisija je utvrdila da su predstavnici Srpskog pokreta Dveri blagovremeno podneli izbornu listu sa 6 kandidata za odbornike Skupštine opštine Sevojno. Utvrđeno je da je podneta sva zakonom propisana dokumentacija kao i da izborna lista ispunjava sve uslove propisane zakonom o lokalnim izborima. Podneto je također 203 overene izjave birača koji podržavaju izbornu listu. A mlada poljoprivrednica Dragica Ojdanić iz užičkog sela Ravne opredelila se za stočarstvo kao osnovni izvor egzistencije. Jedna je od malobrojnih koja kontinuirano odlazi na usavršavanja i razne obuke u ovoj oblasti, koja joj, kako kaže, mnogo pomaže u poslu. U gajanju koza vidi perspektivu. Dragica je rodom iz Lučana. Školu je završila u Užicu, nakon čega se udala u selo Ravni u familiju Ojdanić. Sa suprugom Dragutinom stvorila je topli dom, izrodila dvoje dece i rešila da se bavi stočarstvom. Za gajanje koza kaže da nije težak posao, sem što je zahtevan. Iziskuje 24 sata. Dnevno mora neko biti tu. Što se tiče samih koza, one i nisu toliko zahtevne. One su jako umiljate životinje, poslušne, prilagodljive. One vole da je neko stalno uz njih. Vole društvo, vole šetnju. U poslu je pomažu suprug i svekrva, a po potrebi unajmljuju se sezonski radnici. Ojdanići sada u štali imaju 14 koza, a za mjesec dana kreće jarenje. Neka jara dostaju tu, dok druga idu na prodaju. Inače, od kozijeg mleka proizvode sir, tvrde kriške, dimljeni, čiji plasman dosta dobro ide. Dosta toga odlazi ovdje sa gazdinstva, pošto smo malo krenuli da se bavimo agroturizmom, a dosta toga se plasira i na Zlatibor. To znači da na jednom mjestu gdje se proizvodi hrana, tu mogu hranu konzumirati i tu mogu i kupiti. Direktno od proizvođača doći ovdje u lepu prirodu, da posete kanjon Rzava, Ojdansko brdo, pogled jako daleko doseže, čak do Bosne, do Ovčara. Tu nam je reka Rzav, najčistija reka u Evropi. Sarađujemo i sa farmom u tu blizini u Kruščici, pa tako može i ona da se obiđe. Dragica je već bila na obuci za mlade poljoprivrednike, nakon čega je uradila biznis plan koji je ocenjen kao najbolji. I ove godine očekuje razna usavršavanja, a kako to sama kaže, preko cele godine uči nešto novo. Rado odlazi na obuke i seminare, što je mnogo pomaže u poslu. Inženjerska komora mogla bi zauvek da ostane bez prava da izdaje licence ukoliko se prihvati pripremljeni predlog Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture o izmenama zakona o planiranju i izgradnji. O ovom zakonu poslanici će se izjašnjavati u aprilu. Jedna od novina je i ideja kako treba da funkcioniše komora inženjera, kako da se uredi i čime da se bavi. Izmenama zakona Ministarstvo građevinarstva namerava da trajno komori oduzme izdavanje licenci, što je inače osnovni posao. U komori tvrde da su licence uspešno izdavali godinama sve do trenutka kada su nastupili problemi u njenom funkcionisanju. Smatraju da treba rešiti problem u funkcionisanju, a ne oduzimati im nadležnosti. Predloženim zakonskim rešenjem organizacija Inženjerske komore Srbije u potpunosti prelazi u ingerenciju resornog ministarstva, što se može sa razlogom nazvati podržavljenjem komore, smatra Latinka Obradović iz ovog udruženja. A u organizaciji Čačanskog naučno-tehnološkog parka u Čačku je predstavljen nacionalni program Pokreni se za posao, koji sprovodi kompanija Philip Morris u saradnji sa nevladinom organizacijom ENEKA. Program će se ove godine posebno fokusirati na podršku inovativnim preduzetničkim idejama kojima nisu dostupni krediti komercijalnih banaka. Konkurs za 9. po redu ciklus nacionalnog programa Pokreni se za posao raspisan je 7. decembra 2017. i trajaće do 15. marta ove godine. U Čačku je predstavljen novi ciklus programa koji se razlikuje od prethodnih po tome što je povećana visina granta, njegov sastavni deo, i iznosi 10.000 dolara. Sredstva se mogu iskoristiti za opremu, optimizaciju, sistematizaciju i standardizaciju proizvodnje. Također nudimo besplatne poslovne i stručne obuke za sve naše klijente, kao i besplatno poslovno savjetovanje tokom dve godine poslovanja. Dobrodošli su i poslovne ideje, znači oni koji samo imaju ideju i tek planiraju da kasnije registruju biznis, mogu da se prijave kod nas, ali također
i svi oni koji već posluju par godina i došli su otprilike u neku fazu da im treba unapređenje poslovanja. Ono što takođe karakteriše ovaj konkurs je da gledamo da imamo što više inovativnih delatnosti, ali i svih oblasti u smislu da ta inovativnost ne treba da bude nešto što menja svet, ali treba da unapređuju samu proizvodnju. Do sada su tri stanara Naučno-tehnološkog parka u Čačku koristila sredstva u okviru programa Pokreni se za posao i jedno poljoprivredno gazdinstvo. Naša konkretna uloga je u stvari u podršci u pripremi same dokumentacije, pripremi poslovnog modela i biznis plana, možda davanje informacija koja privredna delatnost može da se razvije kroz sam program Pokreni se za posao i u samoj realizaciji programa kada firma dođe do tog trenutka da se realizuje i da se u stvari osnuje i da pokrene svoju delatnost, Naučno-tehnološki park može obezbediti prostor i uslove za rad pod povoljnim uslovima u odnosu na tržišne. U okviru programa Pokreni se za posao u proteklih 9 godina podržano je 711 biznisa u 116 opština u Srbiji. U 60% slučajeva sredstva su investirana u proizvodne delatnosti, zatim uslužne i u poljoprivredu. Organizacija Naši Srbi organizovala je u Čikagu humanitarno veče na koje su predstavljeni rezultati njihovog rada u prethodnom periodu. Ova humanitarna organizacija osnovana je pre manje od 2 godine i tokom tog perioda realizovano je više značajnih projekata, a pomoć je stigla u nekoliko opština u Srbiji. Predsjednica humanitarne organizacije Naši Srbi, Kathy Fenslow, je pokazala prisutnima gde su usmjerene njihove donacije tokom 2017. godine. A otišle su u značajan broj mesta širom Srbije. Organizacija nikad ne daje novac, nego kupi ono što je nekoj familiji potrebno. Nekad je to krava, drugi put finansira popravku krova, a treći put jednostavno donese veliku količinu hrane i samoposluge. Sada će međutim donirati i 90.000 dolara da bi omogućili manastiru Gračanica pristup zemljištu kojim dobija vodu. A prošle godine Naši Srbi su sponzorisali humanitarnu večeru gde su omogućili organizaciji Project Cure da pošalje medicinsku opremu u Srbiju vrednu 2 miliona dolara. Na Božić ove godine u Beogradu uručili su u hramu Svetog Save poklon paketiće za 1600 mališana. Kathy Fenslow živi u Americi od svoje 12. godine. Pitamo je šta je motiviše da se bavi humanitarnim radom i putuje, što zahteva puno vremena i požrtvovanja. Kathy kaže, ima par razloga. Prvo, ja sam rođena tamo. Kad otputujem i posjetim familije koje su u nevolji, pomislim, to sam mogla biti ja. Drugo, kad vidim šta smo sve postigli, to mi daje veliki pogled i pomislim, učinili smo dobru stvar. Naši Srbi imaju sada i kancelariju u Francuskoj ulici u Beogradu, a tamo je vrlo aktivna volonter Mira Gušić, koja se posle više godina života u Americi vratila u Srbiju. Ceo život u suštini mi se trudimo da pomognemo našem narodu i narodu u Srbiji. I dok smo bili ovde i dok sam bila tamo, tako da to nije trebala neka posebna motivacija. I pored snega i ledenih temperatura, ručak ovdje u Crkvi Sveti Vasi Ostroški za organizaciju Naši Srbije uspeo, prikupljeno 4.000 dolara za humanitarnu pomoć. Za televiziju Live iz Čikaga, Aleksandar Žigić. Nakon Beograda i na Zlatiboru je održana promocija specijalnog izdanja magazina Hello Travel. Cilj projekta je da se na jednom mestu objedine sve atrakcije Zlatibora, celokupna ponuda planine, istorija, tradicije, gastronomski specijaliteti i sve ono što planinu čini posebno. Magazin je objavljen pod pokroviteljstvom opštine Čajetina, turističke organizacije Zlatibor i Color Media Communications. Promocija je održana u hotelu Palisad. Ostanite i dalje sa nama. Uskoro Glasnik nastavljamo i sa sportskim temama. Otvoreni su konkursi za vojne škole. Za vojnu gimnaziju od 1. februara do 15. marta, a za srednju stručnu vojnu školu, vojnu akademiju i medicinski fakultet VMA od 12. februara do 30. marta. Informacije na sajtu Ministarstva odbrane. Track Driver Akademija Chicago omogućava mladim ljudima besplatno polaganje C i E kategorije i obuku u međunarodnom transportu.
Za obuku mogu se prijaviti osobe sa već položenom C i E kategorijom. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. Nakon 3 godine iskustva stiče se uslov za rad u Americi uz znatno veću zaradu. Više informacija na 060 47 55171. Truck Driver Akademija Chicago. Branimir Brstina, Anica Dobra, Nebojša Cile Ilić i Katarina Žutić. U urnebesnoj tragediji Dušana Kovačevića. Produkcija Atelje 212. Dom kulture, 21. februar u 20 časova. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Fudbaleri borca, uprkos velikim očekivanjima na prvom prolećnom gostovanju u nastavku Superlige Srbije, doživali su ubedljiv poraz. Igrači čačanskog superligaša ispraćeni su kući od strane domaćina ekipe Zemuna sa 3 lopte u mreži. Da se moravskim zebrama ne piše ništa dobro, bilo je jasno već u 10. minutu kada je Amer Dupovac postigao autogol. Na 2-0 povisio je Dejan Đenić u 35. minutu, ponovo posle loše reakcije defanzivaca Čačana. Đenić je na sličan način postigao i treći gol za zemunske plavo-zelene u 64. minutu, pored uspavane odbrane borca. Istovetnim rezultatom 3-0 poražen je i Ivanjički Javor. Na travi stadiona Rajko Mitić u Beogradu prvi gol za Crvenu zvezdu postigao je Luka Adžić. Potom je Aleksandar Pešić bio precizan sa bele tačke, a treći gol Pešić je postigao i posle sjajnog proigravanja Bena. A danas je Lučanima odigrani meč između Mladosti i Partizana. Dragačevski superligaš je u 70. minutu preko Pavlovića došao u vodstvo, ali Jeftović izjednačio u 86. minutu, da bi u 90. minutu Satara postigao autogol za veliko slavlje crno-belih u Dragačevu. Košarkaši čačanskog železničara savladali su Radnički 1950 iz Kragujevca rezultatom 89-81 u derbiju kola regionalne lige Zapad. Žele je do pobede došao veoma teško jer je na kraju treće četvrtine gubio sa 9 poena razlike. Međutim, odličnom igrom u posljednjem kvartalu Čačani su preokrenuli rezultat i zabeležili pobedu kojom su zadržali šanse za plasman u viši rang. Ekipa železničara i dalje na drugom mestu ligaške tabele sa jednom pobedom manje u odnosu na vodeću Novu Varoš. U Srbiji će sutra biti pretežno oblačno i malo hladnije, mestimično sa susnežicom i snijegom, dok se više padavina očekuje na istoku i u planinskim predelima gdje će doći do formiranja, odnosno povećanja visine snežnog pokrivača, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnja temperatura kreteće se od minus 2 do 2, a najviša dnevna od 1 do 4 stepena. Detaljnije u vremenu u narednim minutima. U ponedeljak oblačno, u slabu susnežicu i sneg. Vetar slab, popodne istočnih pravaca. Pritisak iznad normale. Minimalna jutarnja temperatura bit će od minus 1 do 1 stepen Celzijusa, maksimalna dnevna od 1 do 3 stepena. Na Zlatiboru i Tari do minus 2 uz sneg. Narednih dana oblačno sa kišom, a na planinama sa snegom. Moguće je i u nižim predelima da bude snega, pre svega u Timočkoj krajini i na zapadu Srbije. I još jednom se podsjetimo najvažnijih tema za ovaj prohladni 18. februar. Posle 50 godina, prvi put opština Lučani započinje rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže na čitavom području. Da li je gajanje koza unosan posao za užičke stočare?
Organizacija Naši Srbi iz Čikaga pomogla mnoge opštine u Srbiji. Neslavan vikend za fudbalere Čačanskog Borca i Ivanjičkog Javora. Sutra hladnije sa susnežicom i snegom. Pratili ste glasnik. Želimo vam prijatno veče i mirnu noć.